Evropska unija je danas pozvala na smirenje tenzija i povratak diplomatiji nakon što su Sjedinjene Američke Države izvele vazdušne napade na Iran, pridruživši se izraelskoj vojnoj kampanji. Kaja Kallas, visoka predstavnica EU za spoljne poslove, istakla je da sve strane moraju da se vrate pregovorima kako bi se spriječilo dalje pogoršanje sukoba. U svojoj objavi na mreži naglasila je i da Iran ne sme razviti nuklearno oružje, jer bi to predstavljalo ozbiljnu prijetnju globalnoj bezbednosti. Najavila je i da će se ministri spoljnih poslova država članica EU sutra sastati kako bi razmotrili aktualnu situaciju. Predsjednik Europskog saveta Antonio Costa također je izrazio zabrinutost zbog najnovijih dešavanja na Bliskom istoku. On je apelovao na sve učesnike da poštuju međunarodno pravo i standarde nuklearne sigurnosti. Dodao je da je diplomatski dijalog jedini put ka trajnom miru i stabilnosti u regionu, upozorivši da bi dalja eskalacija mogla dovesti do velikog broja civilnih žrtava. Costa je naglasio da će EU nastaviti da sarađuje sa svim stranama i međunarodnim partnerima u cilju postizanja mirnog rješenja putem pregovora.